Kadeti metalci Šumadije 1903 podelili su bodove u 14. kolu prve kadetske lige, odigravši nerešeno 1-1. Oko 150 gledalaca na terenu sa veštačkom podlogom po sunčanom vremenu videli su utakmicu u kojoj je domaćin bio bolji. Imao je više izglednih prilika, ali nije znao da ih iskoristi, pa je na kraju usledila podela plena. Ljubo Nenadić, trener Šumadije 1903, opredelio se za sastav Lukić, Čolović, Radivojević, Đorđević, Janković, Milenković, Radojičić, Alempijević, Jovanović, Dimitrijević i Pavlović. Bojan Gojak mu se suprostavio sa sledećih 11 igrača: Spasujević, Jevtović, Savković, Ćirković, Milivojević, Radovanović, Dušan Milovanović, Gavrilović, Urošević, Veljko Milovanović i Luković. Darko Milanović iz Gornjeg Milanovca bio je glavni sudija, a pomagali su mu Aleksandar Lukić iz Divaca i Nemanja Jovanović Džajić iz Uba. Metalac je želeo petu pobedu u ovoj sezoni kako bi učvrstio svoju poziciju u gornjoj polovini tabele, a nagoveštaj promašaja videli smo u 6. minutu kada je Veljko Milovanović sve majstorski uradio i na kraju loše završio započetu akciju. Gosti su zapretili u 9. Jovanović je bio brži od Ćirkovića, a njegov udarac Spasojević brani. Veoma blizu postizanja gola bio je Radovanović. Izveden je korner sa leve strane, lopta je nekako došla do štopera metalca, ali se odbila od prečke u polje, a posle toga od igrača Šumadije 1903 daleko od gola. U 20. je Dušan Milovanović odlično sam sebi pripremio priliku za udarac, a loptu na putu ka mreži zaustavlja Janković. Gosti su poveli u 23. minutu. Prvo je Radovanović nekontrolisan u svom šesnestercu startovao nad Radojičićem, što je za sve, pa i za Milanovića bio kazneni udarac. Janković je namestio loptu na belu tačku i bez muke savladao Spasojevića. Nastavili su se napadima domaći, pa i u 25. sa distance probao Urošević, da bi gosti pokazali da umeju da budu opasni, kada je Pavlović ubacio u trku Jovanovića i Ćirkovića, a najbrže bio Spasojević. U 29. minutu stiže izjednačenje. Izveden je korner sa leve strane, lopta ide na glavu Savkoviću, pa onda u stativu, da bi je u svoj gol zakucao Čolović. Bili su opasni posle prekida Gojakovi puleni, pa i u 33. minutu loptu pred gol poslao Veljko Milovanović. Savković je opet, kao kod gola, vraćao peterac, ali su gosti sada preduzimljiviji, pa spašavaju svoj gol. Urošević je u 37. imao veoma zanimljiv pokušaj, kada je iskosa sa desne strane pokušao da savlada Lukića i bio za malo neprecizan. I tom prilikom se zatvara stranica za prvo poluvreme. Gojak je na početku drugog poluvremena na teren poslao Pešovića, koji je gostima pravio dosta problema po desnoj strani. Prvi put je dobro prošao i ubacio loptu pred gol. Lukić je na kratko odbija pravo na nogu Veljka Milovanovića, a ovaj se propisno obrukao u izboru udarca. Dušan Milovanović je u 71. pripremio priliku za Uroševića, koju napadač metalca ne koristi, kao ni Pešović minut kasnije kada ga je proigrao Ćirković. Lepo je okrenuo Radivojevića, a kada je trebao da materializuje sve urađeno, dolazi do brzopletosti i aktuelni rezultat se nije promenio. Dugo je Pešović nosio loptu u 84. minutu, dodao je do Veljka, a ovaj do Dušana Milovanovića, da bi na kraju pokušao i Mirković. Poslednju priliku da donese sva tri boda svojoj ekipi imao je Pešović u 3. minutu nadoknade, a Lukić je bio spreman za njegov udarac, pa je na kraju ostalo 1-1. Metalcu je ovo bio 6. remi u 14 odigranih kola. Gosti koji su do sada doživjeli 7 poraza, uspjeli su da se odbrane da ne dožive i 8. a sve zahvaljujući dekoncentraciji domaćih u završnici. U narednom kolu, koje je ujedno i posljednje u jesenjem delu prvenstva, Metalac putuje u Kraljevo, gde ih čeka Sloga. Iz Gornjeg Milanovca, Studio Zoom. Studio Zoom, usluge institucijama i kompanijama, nacionalnim medijima. Studio Zoom, snimanje promo filmova i događaja u vezi sa radom klijenata. Studio Zoom nudi posebnu pogodnost, snimanje, montiranje i slanje sa terena. Posjetite nas i na sajtu zoom.ue.rs.